U toku 4 dana bit će odigrane utakmice 21. kola MTL Premier Lige Bosne i Hercegovine. U toku je susret u Mostaru Velež Borac. Na preskonferenciju u Siminhanu predstavnici Tuzla Citya su najavili svoju utakmicu sa Željezničarom na Tušnju sutra od 14 sati. Ako igrate sa ekipom koja ima najbolji gostujući skor, onda vam to sve govori. Tako da sigurno nas čeka teška utakmica, protivnik koji je kvalitetan samim tim podatkom da je najbolja gostujuća ekipa, ali evo, posle pobjede protiv Slobode mi ulazimo ako sa dosta samopouzdanja, je da će nam nedostajati dva igrača koje su igrali protiv Slobode, to su Kobi i Karijašević, tako da kog će na to praviti problema neće, ali ja se nadam da ćemo naći adekvatne zamjene, tako da potrućemo se da odigramo što je moguće bolje, to ne ovisi samo od nas, zavisi i od protivnika, tako da mislim da ulazimo u jednom, da kažemo, dobrom raspoloženju utakmicu, a sad vidjet ćemo što će sve dešavati na terenu. Znamo i svesni smo njihovih kvaliteta, ali isto tako poučeni nekim iskustvom iz te prve utakmice, svesni smo i naših kvaliteta i svojih mogućnosti, tako da mislim da uz pravi pristup, što sigurno će biti prisutno, možemo i imamo pravo nečemu i da se nadamo. Pored ove utakmice sutra još igraju Krupa Široki Brijeg i Sarajevo Zrinski. U nedjelju u Bijeljini Radnik Mladost, a Sloboda u ponedjeljak igra sa Olimpikom u Sarajevu.